Sremsko-mitrovački kamerni mešoviti hor Krančević postoji punih 20 godina. Hor po otvaranju srednje muzičke škole te davne 1997. godine osnovao je profesor Vladislav Sabo, a posljednje 3 godine hor vodi profesorica Jovanka Ivanić. Vodim hor ponovo poslednje 3 školske godine. Inače, hor je počeo sa radom 1997. kada je otvorena naša srednja škola i hor je formirao profesor Vladislav Sabo. Nakon njega sam vodila ja hor neko kratko vreme, možda 1,5 dana. Otišla na prvo porodiljsko odsustvo i tad je kolega Vladimir Opačić preuzeo rad hora i tada je počela ta divna istorija našeg, sad već istorija, ja se nadam da će biti u budućnosti tako, divna istorija našeg hora. Najpre je hor funkcionisao kao mešoviti hor srednje škole, dakle sva 4 glasa, 2 muška, 2 ženska, i to je bilo u prvih 5-6 godina naše škole, kada su bile u stvari zlatne godine u Sremskoj Mitrovici kada je u pitanju podrška muzičkom obrazovanju. Nakon 2006. je to jenjavalo, pa smo imali jedan period kada je prestao da funkcioniše mešoviti hor, ali je funkcionisao kao ženski hor srednje škole, a i nastavio da ostvaruje zapažene rezultate i na koncertima i na takmičenjima, i ne samo u Srbiji, nego i van Srbije. Imali su uspeh i u Češkoj i u Francuskoj. Kolega Opačić je to divno radio sve do trenutka dok mu se nije ukazala prilika da se preseli sa radnim mestom na Muzičku akademiju u Novom Sadu. Sad se mi nadamo da ćemo svi imati njegovu podršku kad budete studenti, je li tako? Od kad je on otišao u Novi Sad, hor sam preuzela da vodim ja i moram reći da iz ugla nekoga ko tek 3 godine radi sa školskim horom nemam nikakvo iskustvo, tek sam na početku i oni zajedno sa mnom. Naš prvi uspeh jeste taj uspeh prošle godine na republičkom takmičenju horova srednjih škola u Novom Sadu, gde smo ostvarili prvu nagradu. Zatim smo učestvovali na Međunarodnom festivalu majske muzičke svečanosti u Bijeljini, u Republici Srpskoj. Tu smo ostvarili drugu nagradu. Jesmo drugu, je li tako? Jeste. Sećamo se. I ove godine smo bili na republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije. Dakle, to je najjači rang takmičenja kad su u pitanju horovi srednjih škola. Osvojili smo visoku drugu nagradu, imali smo preko 92 boda, što je u stvari za mene izuzetno veliki uspeh, obzirom da je naša škola mala u odnosu na druge škole muzičke koje su se takmičile, imamo manji broj đaka, vidite gde izvodimo probe, jednom nedeljno su nam probe u ovom prostoru, ponekad napravimo neku dodatnu probu kad možemo da uskladimo sa rasporedom, tako da je to za neki značajniji uspeh u stvari malo rada. Trebalo bi mnogo više da se radi ako hoćemo da budemo uspešniji, ali sam ja prezadovoljna, pre svega zahvaljujući učenicima, jer da oni nisu posvećeni, da ne dolaze redovno na probe, da ne reaguju na instrukcije koje im ja dajem, mi sigurno ne bi bili tako uspešni. Naš plan jeste u stvari da probamo malo češće da se pojavljujemo na javnoj sceni u našem gradu, da pokušamo da se predstavimo što bolje možemo i sad nam je zadatak, pored ovog klasičnog programa koji radimo, da malo obogatimo program i nekim popularnijim kompozicijama koje bi možda bile više zapažene kad je u pitanju publika u Sremskoj Mitrovici. Hor očekuje put u Grčku, kako je došlo do toga i kojim povodom vi putujete u Grčku? Jeste, pa mi smo došli na ideju da je vreme konačno da se učenici naše škole upoznaju sa istorijom našeg naroda i obzirom da smo mi, rekoh malo pre, mala škola i da ne možemo realizovati neke druge oblike putovanja, naša je mogućnost jedino u stvari da se koncertno predstavljamo van zemlje Srbije i ukazala nam se prilika po pozivu agencije sa kojom sarađujemo da napravimo koncert, odnosno jedno veče, poetsko, muzičko veče koje će biti na ostrvu Krfu, uz ostala mesta koje ćemo posetiti na putovanju i tamo ćemo napraviti koncert našeg hora, negde probati u nekom drugom ambijentu da izvedemo i dela domaćih autora i dela stranih autora i naravno pored toga da se predstavimo i kao recitatori, evo i kao glumci i nadam se da će uživati i publika u Grčkoj. Članovi hora Krančević postižu odlične rezultate na takmičenjima, te su na nedavnom republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije osvojili drugu nagradu. Pred njima je i putovanje u Grčku, kao i nastup u Tuzli.
Kako ističu, najdraža su im druženja na probama, kao i odlasci na putovanja. Saro, ti si maturant Srednje muzičke škole Petra Krančević i članica hora Krančević. Kakvo je iskustvo za tebe biti u horu i šta su najlepše pogodnosti upravo ovog horskog druženja? Pa kao prvo nešto novo, pošto sam uglavnom išla na orkestar i to je bilo karakteristika osnovne škole, a kad sam došla u srednju školu, došao je hor, nešto sasvim novo što do sad nisam radila i nisam bila uopšte u tom okruženju. I bilo je prvo vrlo teško i izazovno, a kasnije vrlo lako. I sad sa uživanjem mislim da svi idemo na ovaj hor. I pre svega idemo zbog druženja, pa onda tek nakon toga zbog zajedničkog muziciranja i svega ostalog. Članovima hora upravo učešće u horu pruža i mogućnost da putuju i pretpostavljam da je to jedna od pogodnosti samog horskog pevanja i uopšte druženja ovde. Da. Pa, tome se najviše radujemo u suštini i to i jeste suština hora, druženje i putovanje i da pokažemo ono što smo do sad uradili i što ćemo još da uradimo. Kažeš ono što ste do sad uradili, koliko si ti zadovoljna i tvoji drugari sa time šta ste pokazali na republičkom takmičenju i uopšteno načinom na koji se predstavlja grad, pre svega i vaša škola u Srbiji? Pa, ja mislim da smo svi dosta zadovoljni baš zbog toga što nemamo ni dovoljno proba, ni baš neke dobre uslove, ali to bi bilo naravno dobro da se popravi, jer ovako stvarno ne može. Ali s obzirom na to kakvi su uslovi, mi smo zadovoljni sa našim uspehom koji smo do sada ostvarili. I za kraj, kakvi su tvoji planovi? Da li upisuješ muzičku akademiju u Beogradu, Novom Sadu ili nešto drugo? Moji planovi su ogromni, sad da li će se ostvariti, probat ću da upišem akademiju u Beču, a ako to ne uspe, probat ću nešto ovde. Hvala vama. Bravo, Saro. Evo, Jovanka je spomenula taj timski rad i koliko je bitno da dišete kao jedno i da budete usaglašeni. Pa veoma je bitno, jer iako nas ima ovde 30, 40, 50, imamo 4 glasa i svi treba da, odnosno hor je podeljen na 4 glasa, svi treba da budemo kao jedan, da se ne razlikuje. To je bitno zbog zvuka, i uopšte timski rad nam je doprinosi, to je druženje, to je veoma bitno. Pretpostavljam da taj timski rad, osim tih usaglašenih glasova, donosi tome da postanete bliski i da se družite kako za vreme proba hora, tako i takmičenja, putovanja, ali i van škole. Pa jeste, to je stvarno iskustvo, najlepše nam je kada idemo, odnosno kada se vraćamo sa nekih nastupa ili takmičenja u autobusu, neki momci ponesu gitare, neko peva, neko se tu druži, razgovara i to je stvarno doživljaj, pored samog takmičenja, naravno. Da putujete u Grčku, u planu je i neki put u Tuzlu. O čemu se radi i treba li vam pomoć? Pa pomoć je uvek dobrodošla sa svake strane i na svaki način. Mi trebalo bi da idemo u Tuzlu na takmičenje. Sad tu su sredstva, tu su potrebna malo veća sredstva što se tiče puta. Kotizacije za takmičenje to ili škola plaća ili mi, ali znači put je malo skuplji pa bi svako ko je zainteresovan, opština ili neko privatno lice, ako bi pomogli, puno bi nam značilo to. Iako muzička škola u Sremskoj Mitrovici i dalje nema jedinstvenu zgradu, već se nastava odvija na više adresa u gradu, to ne sprečava mitrovačke muzičare da u najboljem svetlu predstavljaju svoj grad i svoju školu. Kolektiv Srednje muzičke škole očekuje upis, a nešto više o tome za gradsku televiziju govorio je pomoćnik direktora Edi Time. Pa evo da iskoristim priliku da pozovem sve zainteresovane. Ovo je jedina muzička škola u Sremu, pa i šire. Od 11. do 14. maja bit će prijave za srednju školu, tako da svi osnovci koji su završili osnovnu muzičku školu neka dođu da se prijave. Također postoji mogućnost i za one koji nemaju osnovnu muzičku školu da dođu krajem maja će biti prijemni za njih, odnosno moraju prvo da završe diferencijalne ispite, da polože neke predmete muzičke, pa onda tek da upišu, odnosno da se prijave za srednju muzičku školu.
Koliki je prestiž ići u Mitrovičku muzičku školu s obzirom na dugu tradiciju, 20 godina je rada srednje muzičke škole ove godine obeleženo. Za sve te godine muzička škola je postigla velike uspehe s obzirom na teške uslove rada, za nepostojanje zgrade kompletne tako jedne škole. Vi ste od skora na novom mestu pomoćnika direktora, ali ste dugi niz godina bili ste sami đak ove škole. Ja sam ovde završio i osnovnu i srednju muzičku školu. Postoji čak informacija da su gotovo svi srednjoškolci upisali fakultete, da li umetničke, da li neke druge fakultete, tako da ova muzička škola je zaista jedno blago koje ima ova Mitrovica. Nažalost, to nešto još uvijek nemamo zgradu, ali nadam se da ćemo i to dobiti uskoro. Kažem vam, znači, mnogi srednjoškolci su upisali razne fakultete, tako da i danas su veoma uspešni u svojim poslovima koje se bave.